Zamena krova, spoljašnje stolarije, izmeštanje solarnih panela, deo su radova energetske sanacije zgrade bolnice. I to je samo prva faza kapitalnog projekta grada i Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Radovi su pri kraju. Nakon ove rekonstrukcije ćemo imati poboljšanje u energetskom smislu već vidljivo. Ono na čemu ja insistiram kod izvođača je da nikako se ne poremeti rad bolnice, tačnije da pacijenti i da zaposleni nemaju problema u funkcionisanju sa njihovim radovima. Prva je uvod u drugu fazu koja predviđa unutrašnje uređenje. Zbog toga će biti neophodna i reorganizacija posla u ovoj ustanovi u skladu sa radovima. Za projekat druge faze iz gradskog budžeta 50 miliona dinara. Mi smo imali već 2-3 sastanka sa projektantima koji su počeli da rade na tom projektu zajedno sa rukovodstvom bolnice i u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima, tako da je projektovanje već uveliko počelo. Dali smo i lokacijske uslove. Ono što ste pomenuli, tako je, 5. sprat planiramo da osposobimo, čak smo i u ovoj fazi radili na 5. spratu, pripremne neke radove, ali nam je ideja da izgradimo još jedan objekat u okviru opšte bolnice i taj 5. sprat, pa ćemo kasnije morati da selimo kompletno odeljenja kako budemo ulazili i rekonstruisali unutrašnje same bolnice. U Pirotu su do sada kroz saradnju grada sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima realizovani projekti vrednosti oko 7 miliona evra. Novi projekti su već spremni i to za novo ruho zgrada gimnazije, nove i stare škole Vuk Karadžić, ali i izgradnju fiskulturne sale u školi Mladost, dodaje Golubovićeva.